Da nema vrlo ozbiljnih donacija od strane vlade Republike Srbije putem i posredstvom Crvenog krsta Srbije, bilo bi vrlo teško, jer sa povećanjem cena, pogotovo osnovnih životnih namirnica, kao što je brašno, kao što je ulje, pasulj i pirinač, ne bi bilo održivo, jer kad je rađena projekcija programa prošle godine na jesen, onda je to sve projektirano na nekih 20 miliona. Ovog trenutka sa aktuelnim cenama isti taj program, već njegova projekcija je nešto malo više, čak i od 30 miliona dinara, a znamo da je budžetom grada predviđeno nepunih 14 miliona dinara. Izuzetno puno truda i rada treba da se uloži u to da se obezbede i novčana sredstva iz donacija od pravnih i od fizičkih lica s jedne strane i određen kontingent robe da bi se sve to moglo učiniti.